Dobar dan svima. O dopingu kod fudbalera metodom anketiranja. Posmatrajući najpopularnije sportove na globalnom nivou, znači u svetu, definitivno fudbal je na prvom mestu. Nakon fudbala dolazi košarka, tenis, kriket, bejsbol, Formula 1, američki fudbal, atletika, golf, hokej na ledu, potom boks, odbojka, bilijar, biciklizam, plivanje. To je 15 najpopularnijih sportova u svetu. I kao što vidite na slici, zelenom bojom označen je fudbal, dakle, definitivno najpopularniji. Anketa je bila vezana za doping i za stavove o dopingu. S obzirom da su sve veći zahtevi, sve veći pritisci i želja samih sportista za postizanjem najboljih mogućih rezultata. Anketirano je 15 fudbalera poznatog fudbalskog kluba Srbije i vršeno je istraživanje vezano za njihove navike u ishrani, načinu života, korišćenja suplemenata i farmakološki aktivnih supstanci i poznavanja same terminologije dopinga i stavova o dopingu, moguće upotrebe neželjenih sredstava kao i edukacija. Osnovni podaci o sportisti bili su vezani za pol, naravno u pitanju je muška fudbalska ekipa, zatim godine starosti, mesto stanovanja, vrsta sporta kojim se bavi, to smo rekli, u pitanju je fudbal, i to profesionalni nivo bavljanja sportom. Bili su pitani za godine treniranja i da li žive sami, odnosno broj članova domaćinstva. I kao što vidite, postoji razlika u godinama starosti sportiste. Najmlađi sportista imao je 17, a najstariji 34 godine. Dakle, postoji razlika u starosnoj dobi, a i u godinama treniranja, budući na godine starosti od 13 do čak 25 godina treniranja. Na pitanje da li žive sami, 80% ispitanika odgovorilo je da žive sami, a samo 20% ne. Što se navika u ishrani tiče, na pitanje da li se samostalno hrane, odnosno da li samostalno pripremaju hranu, 13 od 15 ispitanika odgovorilo je ne, a samo dvojica hranu priprema sama. Dakle, postoje restorani u kojima se fudbaleri hrane, a za broj dnevnih obroka naveli su 3 do 4 obroka dnevno. Niko od ispitanika nije pušač, a samo jedan ispitanik je odgovorio da alkohol konzumira povremeno. Na pitanje da li su čuli za doping, svi ispitanici potvrdno su odgovorili, a kako su ga definisali, kao zabranjeno, odnosno nedozvoljeno sredstvo ili kao uzimanje zabranjenih hemijskih sredstava u cilju povećanja izdržljivosti i postizanja najboljih mogućih rezultata na takmičenju. Njihov stav o dopingu bio je da se ne sme koristiti i da može udaljiti sportistu privremeno ili trajno sa daljeg takmičenja. A na pitanje za koja doping sredstva su oni čuli, 13 od njih odgovorilo je steroidi, potom narkotici 10 ispitanika, takođe i za anabolička sredstva naveli su, 10 ispitanika navelo anabolička sredstva i njih 6 diuretike. Šta navode kao motive uzimanja dopinga generalno u sportu? Pre svega, kao što smo rekli, želja za uspehom, za što boljim rezultatima i veliki pritisak da se uspe, da se bude najbolji, kao i nezadovoljstvo trenutnim učinkom u sportu. Potom, nagovor prijatelja i okoline ili predlog prijatelja. Nedostatak znanja je takođe bitan faktor koji može biti jedan od motiva i nedostatak informacija, pravih informacija o mogućim neželjenim efektima korišćenja ovih hemijskih supstanci i često nedostatak samopouzdanja. Na pitanje da li su koristili doping sredstva, svi ispitanici su odgovorili negativno, a da li su radili doping kontrolu, njih 8 odgovorilo potvrdno, a 7 ispitanika je odgovorilo ne. Na pitanje o učestalosti o doping kontroli nema pravila. Dakle, nekada se može desiti da i 2 do 3 puta u toku godine se vrši doping kontrola, nekada i po nekoliko godina. Uglavnom pre utakmice, kada je polufinale ili finale kupa, van sezone ili tokom sezone, u svakom slučaju generalno bez najave. Za izvor informacija o dopingu naveli su internet, na drugom mestu čuli su preko prijatelja i preko sredstava javnog informisanja.
A da li se dodatno edukuju o dopingu? Njih devetoro je odgovorilo potvrdno, a šestoro negativno. Da li koriste lekove protiv bolova? 80% ispitanika odgovorilo je potvrdno, a da li su koristili suplemente za poboljšanje performansi? Samo jedan je odgovorio negativno. Koje suplemente najčešće koriste? U pitanju su na prvom mestu multivitaminsko-multimineralni kompleksi, potom na drugom aminokiselini i proteini i glutamin, a na kraju karnitin i kofein. Za izvor informacija o suplementima navode na prvo mesto lekara, potom farmaceuta, trenera, nutricionistu i na poslednjem mestu prijatelja, a obezbeđuju ga uglavnom kupujući u apoteci ili preko kluba. Kao razloge korišćenja navode porast izdržljivosti organizma, brzi oporavak i porast mišićne mase i povećanje izdržljivosti organizma tokom intenzivnih treninga i takmičenja. Svi su potvrdno odgovorili da li su upoznati sa lošim navikama, supstanci, odnosno suplemenata koje koriste. I na kraju bih zaključila da su sportisti upoznati sa terminologijom dopinga kao i posljedicama upotrebe. Međutim, opšte su stava da treba pojačati kontrolu, a više od 50% ispitanika dodatno se edukuje vezano za upotrebu nedozvoljenih sredstava. Fudbaleri generalno koriste suplemente, i to najviše multivitaminsko-multimineralne komplekse, a 80% povremeno koristi i lekove protiv bolova. Dakle, biti uspešan u sportu i generalno u životu podrazumeva maksimalno posvećivanje sebi u smislu i pravilnog načina ishrane, fizičke aktivnosti, brige i zdravlje o sebi. Hvala na pažnju.